Posle nekoliko meseci pauze, Centar za kulturu Stara Pazova pred staropazovačku publiku dovodi popularne glumce u urnebesnoj komediji. Glumački dvojac Mina Lazarević i Srđan Ivanović pokušaće da zabave i nasmeju publiku u petak veče. Vlada jeste donela preporuke da pozorišta i bioskopi mogu da rade uz određeno pridržavanje mera, tako da su mi odlučili da 19. februara najzad pozorišna predstava u Staroj Pazovi, Ja o meni. U pitanju su Srđan Ivanović i Mina Lazarević, jedna urnebesna komedija o uopšte stvarima koje se sreću na šalterima, administraciji, policiji, jednostavno vrlo, vrlo zanimljiva priča, dva renomirana glumačka imena. Zbog poštovanja epidemioloških mera broj ulaznica je ograničen, a iste se mogu kupiti na blagajni pozorišne sale svakog radnog dana od 10 do 19 časova po ceni od 500 dinara.